الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد قال الله سبحانه وتعالى zahvaljujemo mu njegovim blagodatima, donosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, na njegove sahabe, na sonje koji nas ide do sudnjega dana. Večera ćemo spomenuti još nekoliko preznaka sudnjeg dana. Kod nas negdje, do sada spomenuli negdje oko 20-ak, čini mi se. Ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste ukrašavanje džamija, ukrašavanje mescida, jel? Kod imama Ahmeda je hadis, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ljudi ne budu nadmetali u gradnji mescida. U drugom hadisu, koji kod Ebu Davuda, kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ljudi ne budu hvalili mesdžidima. Ibn Abbas i drugi komentarišu hadis pa kaže, Ibn Abbas, vi ćete mesdžide kititi, ukrašavati kao što to rade kršćani i jevreji sa svojim bogomoljama. Kao što oni jeli crkve, na njima crtao ikone i tako dalje, nešto će drugo biti po našim mesdžidima, jel? Omer ibn Khattab, kada je čitao proširi mesdžid, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zabranio je da se bilo šta ukrašava, da bilo kakav ukras bude u mesdžidu, nego da se malo raširi, jeli, kako bi ljudi mogli zauzeti mjesto unutar mesdžida, međutim, nikako da bude ništa plavo, crveno, žuto, nikakve druge boje, osim onako kako je bilo prirodno u to vrijeme. Abu Darda kaže, kada budete kitili vaše mesdžide, kada budete ukrašavali, i kada budete ukrašavali mushafe, kada slijedi vam propast. Slijedi vam propast. Mi danas imamo ukrašene mesdžide, imamo ukrašene i Kur'ane. U drugim vajte spominje se u drugi asaba i tako dalje. Ono što je prenešeno od njiha, jeli, da će ljudi graditi mesdžide, što veće, što bolje, što da se više nacrta crveno, plavo, žuto, što bolje luster da se unesu. I mushafi će se također ukrašavati, jel tako, kako danas vidimo, međutim, neće mushafi biti podarani od učenja. Da bolno se pocijepa mushaf, pa da nakon godinu dvije tražiš drugi, da kažeš, treba mi još jedan mushaf. Gdje ti onaj, sa u komadima, ja koliko sam puta prevrtao, svaki dan, jel' tako? Videli smo pre neki dan onog momka iz Iraka, svaki dan prouči Kur'an. Svaki dan. Imao 18 godina, bio je u Dubaju negdje na televiziji. Svaki dan prouči mu sam Kur'an. Svaki dan. I ako uzmete 10 godina za njih, koliko je to puta proučio? A uzeti mushaf pa ga ukrasi, pa ga staviti negdje u peškir, i u vitrinu gore, jel tako? Onda očekujte propast. Kada vam spominje, ali Monavi spominje, kaže, kad je u pitanju ukrašavanje mesdžida, to spada u zabranjene stvari. To spada u zabranjene stvari. Kod oko Šafija, haram je ukrašavati, kaže, zlatom i srebrom, bilo kakvu džamiju ili mesdžid, makar se radilo samo o Kjabi. Makar se radilo samo o Kjabi. Počeli su muslimani još, jel tako, Umejevići, Abasovići, da ne kažem Turci, šta su radili od džamija, i danas šta ljudi radili od džamija, jel tako, ne znam, kad uđete sad u Goražde, u onu Kajseri, prelijepu našu džamiju, jel tako,
lijepo jedna iscrtana iznutra, lijepe sto šare, to se plaća plaho para. Da odete na druga mjesta da vidite koliko se plati, koliko se plati za lustare, rasipništvo, luksuz i te stvari, tako mogu se uskoristiti druge stvari i možda se napravi, kad bi se skupili na desetine i stotine drugih mjeseca, koliko se uloži u kemalijat, u te stvari koje odvode, jel tako, čovjek treba kad uđe u mjesec da bude skrušen, da zna što je došao tu, međutim, on gleda nekakve šare tamo i nikako ne može da uspostavi vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, jer nešto ga uvijek, jel tako, kad neko uđe u mjesec, uči glasno Kur'an, ne smije da uči glasno Kur'an. Znači, Kur'an je zabranjeno učiti ako ćeš umetati musaljima. Nema ništa najboljih ibadeta od učenja Kur'ana. A ne smiješ učiti Kur'an da bi nekog umetao. Šta ako mi nacrtamo ružu, crvenu, plavu, žutu, pa ga to odrađi i to mu smeta. Tepis i tako dalje. Ulema govorila tako, kad budemo mi to radili, budemo činili, hvala se čija je džamija veća, bolja, čija je duža munara, ona 100 metara, ona 120, 70, 75, onda svakako trebamo očekivati ono što kaže onaj Ebu Derda. Sljedeće što poslanik sa vas spominje jeste nadmetanje u gradnji visokih kuća, velikih kuća, palača, tako dalje. Hadis koji smo spomenuli na početku, hadis Džibrila alejselam, kada je pitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme, obavijest mi o sumnjem danu, kaže, ne znam. Ti ako hoćeš obavijest, ću te o nekim preznacima. Pa kaže, kada budeš vidio čobane kako se nadmeću, pastire kako se nadmeću u igrani palača. Kad u hadisma se nekim spominju, kad su pitanje ove stvari, vidiš da kabaje. Primjera, kod nas se nikad ne kaže pleme, bit će uniško. Kod nas se govori sela. I nekakvi izraz koji se koriste kod Arapa ne koriste se kod nas. Pa kaže, mi smo razumijeli iz izraza kojeg poslanik sam spomenuo, da se to odnosi na Arape. Da se odnosi na Arape. I zaista oni koji su i u to vrijeme i u današnje vrijeme čobani bili, ili oni ili njihove bave, danas su to građevine koje vrijedi ode milion, ode gore ne znam nija koliko stupa, ode kilometar, oni sad pravi 2 kilometra, Allah zna dok li će stići. Allah zna dok li će stići. Komšija, da kažem na Hađar, ti napravi kuću na komšiju, sam gleda koliko se, ja ću makar još jedan red, ti stavio 20 puta 18, ja sam 22 puta 20 gred, sam da je makar za 2 centa veća. A ti zdigao krov, daj makar za jedan trip duži krov. Jel tako, ljudi se nadmeću samo da je malo više i to... Pogledajte prošle danas kroz Sarajevo, prošle, evo, kroz Osijek. Stotine i stotine kuća, niko njima ne stanije. Da bar neko stanije. Oni, žena i jedno dijete napravio 3-4 spata kuća. 15 puta nasih. Jel tako? I ljudi se nadmeću, jel tako, iako naši miskini, naše bošnje, ja jednom htio da idem da radim u Njemačku. On je brat radio tamo. Kaže on, možeš ići, ali treba da znaš jednu stvar. Sad znam, kaže, tamo je, ili kod nas bijelo brašno jeste. A kaže, i tamo je bijelo brašno, ali je tamo crn hljeb od bijelo brašno. Tamo je crn hljeb. Oće gaješ, tamo gaješ šta? Crno i teško za rad, nije tek tako. I onda od onaj urudnik, onaj na bavštelu, onaj ta, onaj vamo, i dođe, mislim, sve to vamo potroši, napravi neku kuću jer ga je stid, nekoga je stid, da napravi, ta kuća stoji. Ako dođe godišnje sedmicu, dobro je, ako ne dođe, ne dođe svaku drugu ili svaku treću godinu. I onda sve uloži onim da bi se pokazao pred nekim, da bi se pokazao pred nekim. Ono, u osnovu, ako čovjek hoće da napravi kuću i kvalitetna, ko što je i džamiju, ono treba džamiju napraviti kvalitetno. Da bi bili zidovi, stiropor, desijetku iznutra, grijanje, ili tako, to nije nekako, to nije ukrašavanje, napraviš ti džamiju dobro, napraviš ti kuću. Jel tako? Ali ako ćeš uložiti u lustar, dati lustar milion, onda je to problem. A možda da niješ marku jednu za sijalicu. Jel tako, i tu kuću, napravi ti kuću čvrstu, jaku, temelji, dobri, jel tako? Ali, ako će biti 10 spratova i 50 soba da bi se pokazao, onda to prelazi u rasipništvo i luksuz i ne znam, da se pokažeš, ja sam ovakav, ja sam
Onako, kad se to dogodi, onda čovjek može da očekuje samo šta? Propast, jel tako? Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste brzina ili brzinu protoka vremena. Kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne primaknu ili približe vremena. Znači, ako ima od akšama da je 3 sata, bit će 2 sata. Može da se dogodi? Može ili ne može, vidjet ćemo, jel? Ulema je pokušala da spominje se na drugim mjestima kada pitaju tako na pijace i mjesta, blizina pijaca i blizina mjesta. Da se neće da neće doći sunji dan, neće se dogoditi sunji dan, ili tako, dok se ne približe mjesta. Sarajevo Zenica 80 km, bit će 50 km. Je 60. Može ili ne može, a? Može. Međutim, Lema je pokušala da prokomentariše šta znači u približavanje vremena, približavanje mjesta, pijaca i tako dalje. Primjera kažu, kada je pitanje vrijeme, smanjenje bereketa. Allah je Šanu dao da u jednom vremenu ima bereketa. To mi nekad ne možemo mi to dokući, ne možemo mi to vidjeti ovako, golim očima. Ali se može osjetiti. Može se osjetiti. Ustaneš ujutru, klanjaš saba i sjedneš, zikriš do 7 sati. Ako sunce izlazi 10, došli koliko sunce izlazi. Zikriš sat vremena, primjera. Možda ta sat vremena proučiš, da učiš fino, normalno, proučiš 3 džuza. Naveče sjedniš od ikindije, od primjera od 5 sati pa do 6, ne možeš da proučiš 2 džuza. Učiš sve kao što si učio saba. Ujutro si proučio 3, naveče proučio 2. Kao da ti je ujutro trebalo 20 minuta za džuz, a naveče pola sata. Kako se to dogodi, to je tako se dogodi. I tako jest. I tako jest. Za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čuli smo da Osman ibn Affan primjera, učio Kur'an za vrijeme Ramazana 60 puta. Jedan put toku dana, drugi put toku noć, na noćnom namazu. Jer kaže, uđe, spominje se drugi, jel tako, uđe u Kjabu i na 2 rekata prouči Kur'an. Na jednom rekatu polovina, na drugom rekatu polovina. Kako se to moglo dogoditi? I kako se... Ako uzmemo kolika je noć, 4 sata na matrazu Kur'an, 10 sati da ga učiš brzo. Ili da ga proučiš za 7 sati, da učiš brzo. A noć 4 sata, znači ne možeš. Međutim, ti proučiš, klanjaš i jaciju, i teraviju, i učiš, i opet stigneš se u riku, sve stigneš. Sada to probate, sad to ne može. Pa kažu, neće biti benema, nestaće bereketa u vremenu. Ono što su ljudi nekad mogli uraditi, sada to više i šta? Sada to više ne mogu. Isto, komentaršu kažu, to može biti kada je u pitanju ova prevozna sredstva ili sredstva koja mi koristimo, avion tako dalje, ono što je nekada trebalo, kažemo, protok vremena, to jest ono što ti nekad trebalo 5 sati, što sad treba sat, ono što ti trebalo je da putuješ 30, 40, 50 km dnevno, sad treba sat vremena, ono što je trebalo mjesec, sad je 3 sata avionom i tako dalje, pa možda i to da bude jedni značenja, jel tako? Također kažu da će biti puno ljepotije, raskoši, rahatluka. Drugačije je kad čovjek u musibet, kada ga boli zub, nikad sad prođe. Nikad sad prođe. Da neko stane na nogu u duga minuta. Međutim, kad čovjek u rahatluku, onda to malo brže to malo prođe kad te boli nešto. Pa kada najveće vrijeme kad će ljudi, jeli, ili vremena najveće da će ljudi biti u tolkom rahatluku, da će im malo biti to što oni uživaju. Pa mi najbolje da to malo traje duže, pa kao se smatra da se u stvari brzo vrijeme procesati i tako dalje. Ili se kaže misli na stvarni protok vremena, da će stvarno brzo prolaziti. Ono što je nekad bilo dan, sad će to proći za sat vremena. Kad tako, kako je kod imama Ahmeda zabilježeno, od Ebu Hurere, da je poslanik sam vam rekao, doći će vrijeme, kada će godina biti kao mjesec, kada će mjesec biti kao sedmica, kada će sedmica biti kao dan, kada će dan biti kao sat, kada će sat biti kao minuta. Ili kaže tamo, kada sat će biti koliko da izgori
palmin jedan list. Znači to da kažemo, izgori na list, to je minuta. Ili možda čak manje. I s vama će tako ići vrijeme. A sabi, dobro, nastavak hadisa, sabi pita kako ćemo mi klanjati, kako ćemo brojati vrijeme, tako dalje. Oni koji budu živjeli u tom vremenu, jel tako, imat će koga pitati, trebali bi znati. Allah mi sam zna kako će ko snalaziti u tom vremenu. Ali stvarno će, znači, ono što je nekada bilo mjesec dana, poletit će to u stvarnosti za 7 dana. Da li zemlja se još malo brže okrista, pa sunce stanje u mjesec, zakonije, tako dalje. Kako će to izgledati u to vrijeme? Znači, zakoni koji mi poznajemo danas, kad je pitanje fizika, hemija i tako dalje, biologija, to neće vrijediti za to vrijeme. Ako oni kažu da je ovako zemlja ide, sad će malo brži. Ako je mjesec okrenuo oko zemlje za 29 dana, je toliko sad će za 23 dana. Neće još, sad će malo brže ići. Jel tako? Ako je bilo proljeće, u proljeće listalo, ne, sad će u proljeće snijeg padat, a u zimu će jabuke zriti, tako dalje. Allah što nas zna kako će se dogoditi. Znači, zakoni koji postoje danas, koje mi poznajemo, neće vrijediti za to vrijeme. I za taj vakat, i za te prostore. A danas ono što nam sačuva, u to vrijeme će biti mnogo fitnije, mnogo nereda. Jel tako? Isto tako, poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje blizinu mjesta. Blizinu mjesta. Znači, kad uzmemo da će Sarajevo Zenica biti, neće što biti 80, nego će biti 30 km. Možda se ili isto primjena kažu, to će vjerojatno doći kakav prijevozna sredstva koja će tu razdaljinu šta? Brže malo prelaziti. Jel tako? Primjera trgovci, kad su pitanje pijace, ako kažem da je blizina mjesta, tako danas trgovac mnogo brže sazna cijenu, ne znam, paprika, nečega što je u Mostaru, što je u Brčkom za minutu sazna to, uzmem opto za minutu sazna. Pa kao da se približila mjesta, kao da se pijace približe, znači ono što je trebalo da pređe, ne znam, se liđe malo gor nastup, trebam 15-20 minuta, razumiješ. Međutim, sad to on mobitelom mora odraditi za 10 sekundi. Allah što najbolji, Allah što najbolji zna. Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, jeste možda od, da kažemo, i najgori stvari koje se može dogoditi u ovom umetu. Jeste pojava ili vraćanje širka i nevjerstva u ovom umetu. Iako je Allah samo se čuva ovom umetu. Ja tako. Ali ja me kmel to nekom di nekom. Allah šan će uzvijest na drugu mjestu u ovu vjeru. Ja tako. Makar bilo krivo nevjernic, makar bilo krivo munafcima, licemirima, kafirima i tako dalje. Allah šan uzvijest u vjeru. Međutim, Allah šan otvorio i ostavio je da se ipak dogodi nešto zbog onih smutnih nerijeda, tako kada Allah šan propisao ovom umetu. Hadis kod Ebu Dauda kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće nastupiti sudnji dan sve dok neka plemena iz moga ummeta ne počnu obožavati kipove. Ne počnu obožavati kipove. U hadisku kod imama Muslima kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok ne počnu se obožavati ponovo lat i uzat. Ili oni što su bili, ili tako, slični ovim kipovima. Mi imamo danas možda i druge vidove širka i nevjerstva kada je u pitanju moj poslanika sa nova sada. Zar nismo prošli kroz ili još uvijek traje komunizam? Što mi ni znam, fašizam, separatizam, nazove kako hoćeš. Cilj im je jedan, pokušaj razlikovati on između komunizma i fašizma. Ha? Kao da su to dva jeli, neprijatelja. Neke u pitanju islam, on su neprijatelji islama. Niko ne gleda i niko ne traži da bude šarijat. Kada je pitanje odbijanja šarijata, onda je to kufr, onda je to nevjerstvo, tako. Pa iz te strane i ovaj vid i ideologije je li spada ono što poslanik sa nama. Spominje, će ljudi obožavati kipa, bilo da je to lat i uzat, bilo da je to tako. Onda nakon Umejevića, Abasovića, ljudi su u Neždu počeli obožavati kipove. I sve je to trajalo stotinama godina do pojavi Muhammeda ibn Suda i Muhammeda ibn Abdul Vahaba, tako. Kad su oni uspjeli da nešto urade, tako. Nisu ni oni uspjeli, u stvari sin ovoga Muhammeda je Abdulaziz
uspio da pošalje, to je bilo možda, ne znam, nakon nekoliko godina, umro je Muhammed ibn Lehab i umro je sam Muhammed. Pa je njegov sin u stvari uspio da na tom jednom području slomi te, jeli, oni koji su obožavali kipove, tako dalje. Pa nakon pada prve saudijske države, nakon, pa se uspostavila druga saudijska država, pa nakon pada druge saudijske države. Pa tek nakon 200 godina, nakon što je Abdulaziz prvi kralj ove, druge, jeli, ove države novi, on je tek uspio da ova mjesta ujedini i da iskorijeni širk iz ovih mjesta. Bukvalno širk iz, znači pravo, nije to bilo nešto da čovjek može da, eto, možda jest, možda nije, možda je sumnio, ne. Postoji kip, predstavljaj, moli se kip. I danas mi imamo možda i druge načine. Imamo oni koji su prešli granicu kada je pitanje, primjera, kaborovi, kada je pitanje nekakvi, ne znam, ilije i tako dalje. Oni idu rad nekako je bereketa na to mjesto, imamo drugi koji zaista moli mrtvaca. I misli da im on može pomoći i da on njih približe. To postoji i kod nas u Jugosni, i u Turskoj, i u Egiptu, i na svakom mjestu. Tako s pravom možemo kazati da je se vratilo, da li su to plemena i da li su to pojedine grupacije, nije uopšte bitno. Jel' tako? Da li su neki tarikati, oni koji su prešli granicu ili su nam nekakvi, voli malo zikriti, ha? Pa postoje oni koji su umjetu prešli granicu i kod kojih ima i tekako širka i nevjerstva. I to poslanik sam govori i to je se šta? To je se vratilo, jel' tako? I ovo neće stupiti, da, svakako dosta nije stupila, vidimo mi toga da ima u naše umetan sa našanu pomogni i uputi i izliječi ovaj mu. Još jedan musibet u ovom umetu, ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste poslušnost ženi, a ne poslušnost majici. Poslušnost ženi, ili to nema kod nas? Ima. Ima u cijelom umetu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se ratni plijen, kada se ratni plijen bude dijelio samo jednoj grupi ljudi, misli se ovdje na oni koji imaju malo više, koji su bogatiji. I kada čovjek bude pokoran ženi, a ne bude pokoran majici, neka očekuju crni vjetar i zemljotrest i propadanje zemlje i izobličavanje ljudi i udarac iz neba. Hadis kod Tirmizija. Sad koji su oženjeni, mi imamo dosta primjera kada je u pitanju lijep odnos snahe sa krvi. A imamo još veći primjera, još veći broj primjera kada je ružan odnos između snahe sa krvi. Je čovjek da upane i nađe se među dvije vatre. Iako majka nije vatra. E tako, međutim, kažemo je. Hoće li nagijet na stranu žene ili na stranu majke? To su obično, ne znam, nekakve bezvezne stvari. Mati tvrdo da vidi šta ima gori. Ko je došto donio keks nekakve ili šta je donio i to je pukla bomba u kući. Znaš se, ne može nikako trpi sve kruš, to je utvorila mu je natkaz, tako. I ona čovjek kaže, vjerujem iz kući, neće svako, neće neko, neće ni za Bajram. I čovjek ako nagine ženi, majka će da plaći, tužna i tako dalje. I svakako danas imamo i, ja ne znam, naš kada je pitanje, kod nas Bosna, ne fali nam toga da se ne mogu snaći sve krve. I da puno ljudi voli nagijeti, jel tako, ne vrati vodu na ženi, nego na majči. Ali vidimo šta poslani sam govorio. I nije nič to ono što se događa, jel kada je pitanju zajednica, kada je pitanju opština, kada je pitanju sedla, kada je pitanju veća ili manja zajednica, jel tako, da imamo sibeta, da imamo problema. Čovjek sagledamo sve mi nekako dobro, kad mi nabrajali sve što imamo tako i kad mi to stavili Bogam vidjeli bi da imamo dosta stvari da i, a možda to ljudi ne smatraju ničim ono bez posjeću Turcu da imali tu da imali moja, a nije tako. Ja tako, prijeti nama opasnost, jel tako, od Allaha dželešanu da nas kazni ako budemo se ovako ponašali. Oni koji su momci, ono je najbolje da se živi zajednica ako se može. Jel' tako? Ako se može. Međutim žena nije dužna da ih izmeti da radi tvojme od svoje maci. Jedna čovjek bi tio iz dobrote prema svojim roditeljima da natjera svoju ženu da ih izmeti. Našto ove nove mlade, kao kažu ove starije, ove nove mlade.
koje su nabavile nove haljine, nove sminke, nove mirte. Ona neće ni sebi odoperiš ulje. Vedeš ti 17 godina, 18, ne zna i jaje, ovako jaje, samo da samo ispane i ispeklo bi se. A ona ne zna da ga baci, samo da bi samo, ne mora ga ništa raditi. Samo napravi za ispanje, ne zna ni jaje ispeć, kaže. Kako ne zna jaje ispeć? Ne zna. I onda mati gleda, moj sin, ja ga nama 17 godina dobio nekakvu miskinu i ne zna, gladan veli u kuće. I onda gala mi na mladu, što mi je sin gladan. I zakona, i počinju problemi. Zato je najbolji čovjek kako da se oženi, da zna svoje stanje u porodicu. Mi imamo sinovi i kćeri. Odmah gledaj, to će za 5-60 godina ćeš ti već udavati, ženiti i tako dalje, ćeš sam ženiti. Odmah gledaj da tu startu da zna kuhat. Rastaviš. Što će znat kuhat neće, ali nek mati ne vidi kako živiš miskinski. A misli da si frajer. A nisi frajer. Pa je najbolje u startu da to čovjek, taj problem, šta? Riješi. Odvoji se, imaš svoj život tako, a onda možeš slobodno svaki, jer ti svaki drugi dan, mjesečno ideš kod mame, sve će biti dobro. Na slavčanu pomogni putu. Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste mnoštvo potresa ili propadanje zemlje, odlegnuće, izobličavanje i tako dalje. Hadis kod Buhari kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće nastupiti sudnji dan sve dok ne učestaju zemljotresi. Ovdje hadis kaže da je jedan haval, jedan asaba, došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, stavio je ruke na moju glavu, pa kaže, o sine havalov, kada vidiš međusobna razilaženja u svijetim mjestima, znaj da se približili zemljotresi, nesreće i ogromne teškoće i probleme, tada nastupanje dana neće biti dalje nego što su moje ruke od tvoje glave. Jer toliko će biti blizu sudnji dan. Mi znamo i vidimo šta se dešava danas u islamskom svijetu. Ako je po ovom hadisu, onda možemo očekivati gore od onoga što će se dogoditi. I još gore, kao kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je hadis kod Tirmizija, u ovom umetu će se pojaviti ulegnuća, izobličenost, klizište zemljišta. Pa sami kažu, kada o Allahu poslanić, kada će se to dogoditi? Kada se pojavi muzički instrumenti, kada se pojavi pjevačice i alkoholičari u momentu. Fali li nam toga? Ne fali nam toga. Ovaj narod stvoda po ulici, bošno i on, musliman i on. Koliko god se ti njega odreku ili nešto uradio, on je tujan. U drugom izu kaže Ajša, ovo poslaniće, zar će se to dogoditi, a ima dobri ljudi među nama, hoće se dogoditi. To što će neko biti proživljen s lijepim nijetom, ne je to problema, ali će zemlja propast podat tobom. Zemljotres se dogodi, rijetko koga ostavlja. Poplava kad bude, grad kad bude, kiše kad bude ili tako, svima je musibet. Svima je nesreća. Mi smo spomenuli prije hadis koji je mama Ahmeda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je ovaj umet milosti. Jel tako? To je Allah što smilovao se ovom umetu. Tako da za njega nema kazne na sudnjeme dana. Allah je učinio da kazna ovom umetu bude na ovome svijetu. Pa kad je poslanik sam se ovim putem ubistava, putem zemljotresa, putem smutnji i nereda, nesuglasica koje će se dogoditi u ovome umetu. Jel tako? I danas kad pogledamo stanje umeta, od istoka do zapada vidimo da je ne fali ni zemljotresa, ne fali nam ni poplava, ne fali nam ni ubistava, ne fali nam, ničeg nam ne fali. Bilo je vremena kad su fine ljudi živjeli. I doće vjerovatno opet vrijeme kada će ljudi živjeti izobilje. Kao kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za Mehdija, doće da ispuni zemlju prividom, pravdom, ko što je bila ispunjena krivdom i nepravdom, jel tako? I bit će hajr u to vrijeme. Za vrijeme njega je za vrijeme da kad Isa a.s. stigne kad završi ti veliki ratovi, bit će to hajr. Ali do toga vremena, koliko će ljudi
koliko će zemljotresa i poplava i kiša i koliko će ljudi biti. Mi imamo u Bosnu. Od 2 miliona Bošnjaka poginulo je 200.000 u Bosnu. Je li to malo ili nije malo? I jest i nije. A? Ako odemo mi u jednu državu, evo odemo u Egipat, ima 80 miliona, 10% je 8 miliona. Znači, treba da je pogine 8 miliona da bi se smirilo. Ono, 8 miliona je malo veći. Ako uzmemo da umet ima milijardu i pol, koliko je 10%? 150 miliona, treba da pogine 150 miliona, 300 miliona se smiri, nema problema. Ali i treba poginuti, sigurno će je poginuti, i sigurno će izginuti. I Allah znao će li 150, nego će možda poginuti milijarda i toliko, pa će ostati samo 150. Jer kad dođu ovi zemljotresi, potresi, propadanje, neće biti kiši, neće biti hrane, neće biti jabuka, krušaka. Svi li sada koliko krušaka gore? Leži na zemlji, niko ne beri. Možda uzmeš kez da nabiriš. Sve jedno ti prošlo, sagnina, nesagnina, tebi sve jedno. Doće nekada će zakruška gnilo ljudi ubijati. Molimo Allaha da nas pomogne, da nas uputi, da bude ovo dokaz za nas, a ne protiv nas, kad sretnemo sa Allahom subhanahu wa ta'ala, a neće biti koristi imetak i imetak i djeca. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.